Pozdrav gledalcima Eurosporta dok slušamo himnu Srbije. Uvod neka bude kratak. Meč reprezentacija Srbije i Bosne i Hercegovine. Još jedan pozdrav. Utakmica drugog kola grupe u kojoj su Srbija, Bosna, Hercegovina i Makedonija. Oslušat ćemo naravno i himnu države nekada Republike Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, Bosne i Hercegovine. Dakle, utakmica drugog kola, utakmica koja će odlučiti koja će reprezentacija u toj grupi biti prvoplasirana i igrati naravno za pobedu na ovom turniru koji nosi naziv XU Cup. Dakle, u trećem pokušaju da kažem sve što je neophodno za početak praćenja utakmice. Reći ću naravno i to da je dvorana u kojoj će igrati ove dve reprezentacije večeras dvorana Stožice u Ljubljani, koja može da primi, prihvati, kako god hoćete, oko 13.000 ljudi tek. I ovaj meč, evo, dobar pogled na to koliko je dvorana ispunjena. Čeka se naravno taj finalni meč. Pretpostavljam da će tada dvorana biti ispunjena onako kako priliči ovom turniru. Turnir inače zasnovan na tome da su sve reprezentacije koje su učesnice ovog turnira u stvari bivše republike, odnosno republike bivše zajedničke države Jugoslavije. Bosna i Hercegovina, Srbija, Makedonija, Slovenija, Hrvatska, Crna Gora. Kuriozitet naravno da se sve te selekcije okupljene na jednom turniru, ali povod je vrlo jasan. A to da su sve te selekcije uspjele da izbore plasmana šampionata Evrope ovog leta u Litvani. Početak šampionata je 31. augusta, dakle ovo je period kada sve te reprezentacije posle bazičnih priprema i onih priprema relativno kratkih u radu sa loptom dolaze u situaciju da kroz utakmice dostignu formu zadovoljavajuću naravno koliko mogućnosti dozvoljavaju pred početak šampionata Evrope. Sastav Bosne i Hercegovine, gledali smo naravno utakmicu koja je gledao između Bosne i Hercegovine i Makedonije, rezultat je tada bio 55-50, naša reprezentacija se vladala juče selekciju Makedonije sa 81-73 i iz ta dva susreta teško da možemo da izvučemo neke zaključke koje će biti merodavni kada je igra, funkcionisanje igre, uigranost, forma, pripremljenost u pitanju bilo koja od reprezentacija, pa tako i Srbije i Bosne i Hercegovine. Teško je, naravno, ovo su sudije ovog susreta, Šambon, Patemiko, Majkić, dakle, to je jedno od pitanja koje se uvek postavlja koliko te pripremljene utakmice mogu da otkriju onoga što selektori, pre svega, sa svojim igračima nameravaju da otkriju kada je ovaj takmičarski ciklus pred početak jednog velikog takmičenja u pitanju. Dakle,
i jedna i druga selekcija su bolje na papiru od selekcije Makedonije, to su rezultatski potvrdile, s tim što je ovo za našu reprezentaciju neuporedivo ozbiljniji susret, jer je selekcija Bosne i Hercegovine pred nastup u Litvani pokazala mnogo više ambicije, ili bar na rečima pokazala mnogo više ambicije od košarkaša Makedonije, pa ćemo vidjeti kako će sve to izgledati u večerašnjem duelu. Znamo petorke koje će nastupiti za reprezentaciju Srbije: Teodosić, Tepić, Tripković, Mačvan, Krstić, za selekciju Bosne i Hercegovine Vasiljević, Domerkan, Đedović, Teletović i Varda. To smo radili puno sad, ovde nema galami buke. Razvite dobru saradnju ovde 2 na 2, verovatno sa Domerkanom i sa ovim. I dok ste za trenutak čuli ono što Dušan Ivković pokušava svojim igračima prije početka utakmice da nametne kao obavezu u duelu sa reprezentativcima Bosne i Hercegovine, reći ću i to da danas Srbija igra bez Bjelice i Milosavljevića, juče sa reprezentacijom Makedonije igra bez Bjelice i Kešelja, Milosavljević je zamenio Kešelj, a Nemanju Bjelicu je Dušan Ivković još jednom lišio mogućnosti da tek zalečenu povredu šake obnovi. Što se selekcije Bosne i Hercegovine tiče, igraju bez Dijega Kapelana, Miloša Miloševića i Muje Tuljkovića, to su trojica momaka koji su igrali prvi meč protiv makedonske selekcije, ali sa Adnanom Hodžićem, Sašom Vasiljevićem i Goranom Ikonićem. Rekao bih da je to jači tim od onoga koji igrao sa Makedoncima, a i protivnik je neuporedivo jači, dakako. Početak utakmice, još jednom petorke za Srbiju: Teodosić, Tepić, Trivković, Mačvan, Krstić, za Bosnu i Hercegovinu Vasiljević, Domerkanc, Đedović, Teletović i Varda. Interesantno će naravno biti kako će ko i na koji način pokušati da zaustavi Mirzu Teletovića, ubedljivo najbolji igrača Bosne i Hercegovine, igrača Kahje Laboral, sjajnog šutera, momka koji je 2008. godine proglašen za najperspektivnijeg mladog košarkaša španske lige. Ima 25 godina, igra u dresu sa brojem 12. Nama su iz naših liga, naših klubova poznati, bar u ovoj reprezentaciji, Ratko Varda i Saša Vasiljević. A ja ovako počinje utakmica. Ovo nije Mirza Teletović, pretpostavljam da reditelj može da razlikuje bar Krstića od Teletovića. Vi apsolutno znate o čemu se radi, ko je ovde i kako grešku napravio. Dakle, 2-0 za reprezentaciju Srbije. Juče Nenad Krstić sa Perovićem poprilično dobro odigrao u toj centarskoj liniji. Dušan Ivković je znao da tu reprezentacija Srbije ima prednost u odnosu na košarkaša makedonske reprezentacije. Ovde će to biti mnogo ozbiljnije, igrati sa košarkašima Bosne i Hercegovine koji takođe imaju sjajne centre, imaju Ratka Vardu, imaju Belmedina Kikanovića, imaju Edina Bavčića, na kraju krajeva Mirzu Teletovića, Kenana Bajramovića. Ima nekoliko igrača koji igraju na pozicijama 3-4. Tek vidjet ćemo, bit će, bar na papiru je tako, bit će mnogo teže našim centrima. Što se spoljne linije tiče, tu preostaje da vidimo samo koliko su spremni selektori obe reprezentacije, Sabit Hadžić bosanske, Dušan Ivković srpske, koliko će uopšte poželjeti da neke stvari taktički otkriju u ovom prijateljskom susretu. Sa brojem 14 u ekipi Bosne i Hercegovine, Nihat Đedović, izuzetno talentovan mladi košarkaš, 21. moje godine, igra za Lotomatiku, debitovao je pre 6 godina kao 15-godišnjak za Bosnu. Mogao je da se nađe na draftu i već ove sezone, ali je odlučio da u Lotomatici odigra još jednu, nada se za sebe korisnu sezonu, pa tek do godine nađe put ka NBA ligi. Nije sada uspeo Mirza Teletović, radit će on to mnogo često tokom ovog susreta. Ako ga krene šut s polja, onda je dovoljno to što sam rekao da je jedan od najboljih trojkaša u Evropi u ovom momentu. Mirza Teletović, 4-1 za reprezentaciju Srbije. Krstić ponovo i već možemo da naslutimo kakva je ta početna kombinacija igre naših momaka. Što se bosanske reprezentacije tiče, krenuli su sa šutom s polja, za sad im to ne ide, ali Nenadu Krstiću je krenulo 6-1 za reprezentaciju Srbije.
očajno su krenuli u susret i Krsti 4, Mačvan 2, to je ono što su od poena postigli naši košarkaši, evo, za 2 minuta igre, a vodstvo je 6-1. Nisu promenili ništa posle ovog tajmauta, jedino je, pretpostavljam, Sabit Hadžić poželao da svoje momke dovede u neku ozbiljniju fazu razmišljanja kada utakmicu pitnju. Mirza Teletović postiže svoje prve poene, doduše nije trojka, jeste sa neke polu distance, 6-3. Đedović je postigao jedan poen sa linije za slobodno bacanje. Krenulo je maltene bez promašaja. Kad su naši reprezentativci u pitanju, Mačvan postiže svoj četvrti poen i sada su oni, Nenad Krstić, izjednačeni po broju ubačenih poena za, evo, 2,5 minute igre. Domerkanac, Henry Domerkan, 30-godišnji igrač Uniksa, igrao je za mnoge turske klubove po dolasku u Evropu, praveći tako svoju profesionalnu karijeru. Izuzetan je šuter, znamo ga iz Efes Pilsena, znamo ga iz, čak i iz Olimpijakos, jednu sezonu odigrao u Moskovskom Dinamu, dve u Monte Paschi, u prošle godine igrao u Rusiji, tamo ostao prešao Uniks koji će dogodine igrati u Euroligi i je zaslužio je to pobedom u Eurokupu. Saša Vasiljević, još jedan iskusni igrač u ekipi Bosne i Hercegovine, 32-godišnji play, prošlu sezonu odigrao u Grčkoj, u Kolososu, 4 sezone igra u Hemoformu, 2 sezone u Bosni, pa onda otišao u Španiju, igrao za Menorku. Njegova destinacija igračka sada je Grčka, igrao za AEK i, rekoh, sezonu pre ovog šampionata Evrope proveo u Kolososu. 10-6 za naše centre, za sada košarkaši bosanske petorke nemaju rešenje. Domerkan ti je ubacio prvu trojku, Teletović 2 i Đedović 1 poen. Petorke, rekoh, iste, Vasiljević, Domerkant, Đedović, Teletović, Varda za Bosnu i Hercegovinu, Teodosić, Tepić, Tripković, Krstić, Mačan. I ovo je već nešto što možda i ne traži poseban komentar. Tek 12-6 za reprezentaciju Srbije. Bez promašaja za sada. Krstić i Mačan su oni koji poentiraju. Tripković pravi prvu ličnu grešku, druga lična greška za našu selekciju, jednu ima Nenad Krstić. Respekt je naravno prisutan kod igrača ove dve i bilo kojih uopšte selekcija kada su u pitanju te republike bivše države zajedničke, a sada samostalne države, i ta vrsta motivisanosti kada neke od tih selekcija igraju protiv Srbije, moramo priznati da ide u prilog našim igračima, jer ta vrsta kompleksa je ipak, ta vrsta kompleksa niže košarkaške vrednosti, naravno, je na strani rivala reprezentacije Srbije. Do sada mnogo više uspeha na svim takmičenjima upravo naše selekcije u odnosu na sve ostale. Tek ove sezone se desilo prvi put da sve te reprezentacije, računajući, evo, Bosnu i Hercegovinu, Makedoniju, Crnu Goru, Sloveniju i Hrvatsku, jesu izborile plasmana šampionata Evropi. To je svojevrsni kuriozitet, naravno. 14-6 je za našu reprezentaciju. Vrlo, vrlo efikasno igraju, bez greške, rekao bih, u napadu. A Uroš Tripković pravi drugu ličnu grešku. Ono što su juče naši košarkaši odigrali može da se svrste u kategoriju nije loše urađen posao, ali ta disciplina u igri koju sada vidimo naprosto je nekoliko puta u toku susreta sa Makedonijom bila potencirana kao obaveza. Sada je vidimo u, rekao bih, pa bar 80-90% onoga što je angažman u igri kod naših košarkaša. 14-6 za 14-6, Nenad Krstić već 10 postignutih poena, 4 ubacio Mačvan. Nema izmena nikod, odnosno Edin Bavčić je jedina izmena urađena od početka utakmice. Edin Bavčić je ušao umesto Ratka Varda, jer Ratko Varda nije apsolutno ništa mogao u duelu sa Nenadom Krstićem. Neće moći ni Edin Bavčić ako ovako Teodosić bude nastavio da hrani loptama Nenada Krstića, koji maltene ne promašuje. Evo 12. njegov poen, Teodosićeva treća asistencija.
Nenad Krstić još ima i dve uhvaćene lopte, koliko ima i Milenko Tepić. Teletović još nije namestio ruku. Protiv reprezentacije Makedonije ubacio je 5 puta van linije, 6.75. Evo, rekao bih i prvog promašaja Tepića to bio. Međutim, lopta ponovo za naše košarkaše. Teodosić. Saša Vasiljević ispred njega. Lako je Teodosić uz pomoć Nenada Krstića, koji je napravio blok u ovoj situaciji, prošao. I Nemanja Gordić pravi prvu ličnu vešku. Evo i Kenana Bajramovića sa brojem 15, 30-godišnji igrač koji igra na poziciji 4 uglavnom. Ništa ne polazi za rukom, bar u tim zadacima u odbrani kad je u pitanju reprezentacija Bosne i Hercegovine. I Sabit Hadžić naravno nema drugog izbora nego da menja igrači i nekako ih uvede u ritam da pronađe pravu petorku, odnosno tandem koji će moći najpre da parira centrima košarkaša reprezentacije Srbije, a onda i da sa Milošem Teodosićem neko izađe na kraj. 16-6. 12 Krstić, 4 Mačvan. I dalje samo njih dvojica strelci u našoj reprezentaciji. Krstić ne prestaje da zatrpava koš Bosne i Hercegovine. Njegov 14. poen, a 18-6, već 12 razlike za 6 i rekao bih 15-ak, 6 minuta 15-ak sekundi u prvoj četvrtini. Gordić, Nešović, Bavčić, Bajramović, Domerkant, sada petorka Bosne i Hercegovine. Domerkant jeste pogodio jednu trojku, sada nije pogodio. Lopta za našu reprezentaciju, tamo je Mačvan ne samo izborio tu loptu za naš tim, već dobio udarac od Bavčića. Ne znam da li je dosuđena lična greška, tek kontakta je bilo. Teodosić, Nešović je taj koji sada prati ono što Teodosić pokušava da uradi, radi je to fantastično u prvih 5-6 minuta dok ga je čuo Saša Vasiljević. Ni on i Ratko Varda nisu zadovoljili taj kriterijum koji je pred njih postavio trener Sabit Hadžić. Mačvan, za razliku od juče odigranog susreta kada je igrao dosta konfuzno, danas uz Nenada Krstića maltene bez greške u napadačkim akcijama. 26, njih dvojica zajedno 20 poena. Krstić 14, Mačvan 6. Teodosić, sada je već napravljena greška, pogrešno vođenje lopte. Da, želja da se uposli neko od saigrača i takozvana dupla lopta za Bosnu i Hercegovinu. Kosta Perović ulazi u igru, u prvom su se tu bacio 11 poena, sasvim solidna igra protiv reprezentacije Makedonije. Evo i Marka Kešelja, prvi put od kad su završene te pripreme počeo ovaj turnir protiv reprezentacije Makedonije, nije bio u sastavu tima. 14-oricu je igrača Dušan Ivković poveo na ove pripreme i po dvojica će u svakom susretu biti na klupi. Dvojica u susretu sa Makedoncima bili su Nemanja Bjelica i Marko Kešelj. Danas su to Bjelica i Dragan Milosavljević. Prva lična greška Miloša Teodosića. Rašić je takođe u petorci sada. Dakle, Teodosić, Rašić, Kešelj, Perović, Mačvan. Posle 7 odigranih minuta na klupu su otišli Tepić, Krstić i Tripković. Juče najbolji u našoj selekciji bio Duško Savanović, najbolji, najefikasniji. A sada ova petorka gradi poziciju ka rezultatskom uspehu i najverovatnije plasmanu u finala ovog turnira. A ko će biti protivnik reprezentacije Srbije, saznaćemo koliko večeras, i to posle duela selekcija Slovenije i Hrvatske. Njihov meč počinje u 21 sat i njega ćete moći naravno pratiti na Eurosportu, a sutradan sve tri utakmice za prvo, treće i peto mesto. Kenan Bajramović, igrač Ljetuva Sritasa, igrao je već u Ljetuva Sritasu pre 3-4 godine, pa onda otišao malo do Nemačke, igrao u Albi, pre toga kratko u Turk Telekomu, a vratio se u Ljetuva Sritas. Aleksandar Rašić juče postigao ključnu trojku u duelu sa Makedoncima i tada prelomio taj rezultat u završnici. Nastavlja sada Rašić,
da pogađa za 3 poena, a prednost naše ekipe je već 15 poena. 2 minuta do kraja prve četvrtine, 23-8. Bavčić je ovde pretrčao Perovića i onda iznudio ličnu grešku. Evo najboljeg igrača naše reprezentacije u juče odigranom susretu sa reprezentacijom bivši neki izvođač tih slobodnih bacanja, promašio je oba, ostaje 23-8 i ostaje minut i 40 sekundi za ovu četvrtinu i Stefana Markovića vidimo u parketu sa brojem 9. Jedna od retkih grešaka naših košarkaša u napadu, u ostalom i sam broj postignutih poena vam dovoljno govori kako je sve to proticalo u napadu. Napravili su samo 3, evo, za koliko, 8 i nešto minuta igre. 10 skokova su imali naši košarkaši, a procenat šuta za 2 poena impresivan. 10 od 10. Što se šuta za 3 poena tiče, 1 od 2. Nastavlja sada Duško Savanović da poentira za 2 poena bez promašenog šuta od početka utakmice. 11-11 u šutu za 2 poena, 25-8 je najveća razlika, odnosno 17 poena najveća razlika od početka ove utakmice. Sigurno je to da će košarkaši reprezentacije Makedonije igrati za 5. mesto i to sa selekcijom Crne Gore, s obzirom da su oba susreta izgubile oba reprezentacije, a od raspleta ovog meča i meča između Slovenije i Hrvatske zavisit će ko će igrati za pobedu na ovom turniru koji je nazvan XU Cup ove 2011. godine. Henry Domerkant ubacio jednu trojku, ovo je njegov četvrti poen i on je sa ta 4 poena najefikasniji igrač reprezentacije Bosne i Hercegovine. 5 ukupno njegovih poena od 10, dakle polovinu svih poena Bosne i Hercegovine postigao je ne baš autentični nerođeni košarkaš na prostorima te države. Sa brojem 4, Nemanja Gordić, nama poznat iz ekipe Budućnosti, i on je sada član Lotomatike, momak rođen u Mostaru, 5 prethodne sezone igrao za Budućnost. Poznat nam je po tome da je fantastičan u tim defanzivnim zadacima, vidjet ćemo koga će on ovde pokušati da zaustavi, a Duško Savanović tek u 12. pokušaju naših košarkaša da postignu 2 poena iz tih akcija, promašio, dakle, više nije procenat uspešnosti 100%, i eto, to je trenutak u posljednjem minutu prve četvrtine da neko od naših košarkaša u tim akcijama za 2 poena i promaši. 25-10, 17 je bila najveća razlika u toku ove četvrtine. Posljednja akcija naših košarkaša u ovoj deonici, i da vidimo, Stefan Marković traži da neku od uigranih kombinacija završi Rašić, pa Stefan Marković ishitreno, naravno, nije baš onako kako su poželjeli završena ova akcija. Stefan Marković je preko ruke šutirao, na kraju krajeva morao da uputi taj šut ka košu reprezentacije Bosne i Hercegovine. Nisu uspjeli u tih poslednjih sekundu nešto da postignu poene ni igrači, te selekcija ostaje 25-10. Bez reči zamerke, zaista mošio u tim akcijama za 2 poena. Varda je pokušavao da ga čuva u tih prvih 10 minuta, ništa od toga nije bilo uspešno, tek moram pomenuti to da je Miloš Teodosić sjajno razigravao svoje centre, imao 4 asistencije još u prvoj četvrtini. Kreće druga četvrtina, Savanović, na njemu je Kenan Bajramović, igrač Ljetu Osritasa. Prva njegova lična greška. Rašić, Savanović, Perović, Stefan Marković i Kešelj je petorka naše reprezentacije u drugoj četvrtini. Greška Perovića. Napad košarkaša Bosne i Hercegovine. Još jednom ću ponoviti, razlika od 17 bila je najveća u prvoj deonici, ogromna prednost, naravno, za 10 minuta igre.
tek da vidimo koliko ozbiljno će košarkaši Bosne i Hercegovine igrati u ovoj drugoj deonici. Ono što su pokazali u prvoj četvrtini više govori o njima, a disciplina u igri koju su primenili naši momci rodila naravno i taj rezultat. Besprekorno su odigrali sve, kaznili svu tu nonšalanciju i valjda želju da se ne povrede ili ne znam o čemu se radi, tek vrlo, vrlo mekano su igrali košarkaši Bosne i Hercegovine. Ne znam šta je lošije bilo u toj deonici kad je njihova igra u pitanju, da li šut ili skokovi, borbenost, šta god hoćete, sve je to bilo zaista loše. Recimo šut za 2 poena 1 od 8, šut za 3 1 od 7, 5 u odnosu na 11 skokova naše reprezentacije. Svi pokazatelji govore da oni tu četvrtinu maltene nisu ni odigrali kako treba, a s druge strane sve su to naplatili besprekorno naši igrači. 25-10 i dalje, prvi minut druge četvrtine utakmice u dvorani Stožice u Ljubljani između Srbije i Bosne i Hercegovine. Fantastična obrana sada zaista i ja mislim da je trebalo da tu bude dosuđeno bar 3 sekunde u reketu, tek da vidimo šta će se sada sudije između sebe dogovoriti i koju odluku doneti. Tek predugo je boravio u reketu Teletović ili Bajramović, tek petorka je Nešović, Gorbić, Domerkant, Bajramović, Teletović. Ipak je lopta nekako dosuđena košarkašima Bosne i Hercegovine, ne znam koja je odluka na kraju doneta, tek nema faula ili bar tako nešto nije naznačeno. Sada i Dušan Ivković traži objašnjenje zašto je lopta pripala košarkašima Bosne i Hercegovine, nudi naravno svoje objašnjenje i kada je već odluka takva kakva jeste doneta, ovde se ne radi o životu i smrti, pa neka nastave momci da igraju. Sašo Vasiljević pokušava za 3 poena, nije uspeo. Skočio je tamo Teletović, ispred njega je Savanović. 1 na 1 duel Savanović-Teletović, završava to nešto jači, rekao bih, u tom smislu. Govorimo o fizičkoj predispoziciji jednog ili obojice igrača. Teletović ubacuje preko Duška Savanovića. Teletović postiže tek četvrti svoj poen, nijednom nije pogodio za 3, a Kenan Bajramović pravi drugu ličnu grešku. Evo kako i zašto. Teško je proći kad je igrač ispod igrača, ali evo prvi put i Gorana Ikonića, momka koji je imao sjajnu sezonu u Krki. Prošle je osvojio titulu u Sloveniji, pa titulu u Evo Challenge Kupu, bio MVP tog takmičenja, tog Final Fora, i takve igre su mu omogućile dobar angažman i prelaz u Pinar Karşıyaka, turski klub, jedan od boljih turskih klubova. Goran Ikonić, prvi put na parketu, juče nije igrao za, odnosno pre dva dana, za reprezentaciju Bosne i Hercegovine protiv Makedonije. Rašić nastavlja da pogađa, njegov peti poen, 27-12. Pogledajte samo taj procenat šuta naše i reprezentacije Bosne i Hercegovine i sve će vam biti jasno zašto je još uvek 15 poena razlike. Ovo je pogoda Kenana Bajramovića za 2 poena, četvrti njegov poen. 30-godišnji centar bosanske reprezentacije, sada već člana Ljetos Ritasa, igraće tamo sa Rašićem. Odlično sada solo akcija Duška Savanovića, nadam se da ovde nije došlo do povrede. Nešović pravi ličnu grešku, Aleksej Nešović je igrač budućnosti. Početkom januara taj sam podatak već obelodanio. U duelu Bosne i Hercegovine i Makedonije imao je prelom noge i relativno brzo se oporavio Aleksej Nešović, nekada igrač Zvezde, 2010. je prešao u budućnost.
a bio igrač i Fulina Brade, Prokoma, Olimpija, na kraju krajeva igrao u odborani za ljubljansku ekipu. 29-14, Duško Savanović nije pogodio. Od dodatno slobodno bacanje ostaje na 6. Postignuti poena do ovog momenta. 6. je već ubacio Mačan u prvoj četvrtini, je najefikasniji dalje. Nenad Krstić sa 14 ubačenih poena za 7 i nešto minuta provedenih na parketu. Fantastičan učinak našeg kapitena i prvog centra reprezentacije Srbije. Nenad Krstić se će sa Teodosićem, našim prvim playmakerom i najboljim igračem Evrolige prošle sezone, igrati u ekipi moskovskog CSKA. Nije ovde Varda uspeo da završi akciju. Stefan Marković, pa Kosta Perović za 3 poena. Kešin nije ubacio, skače Mirza Teletović. Teletović je ovo treći skok na utakmici. Što se tiče šuta za 3 poena, naši momci ubacili su jednom, isto koliko i košarkaši reprezentacije Bosne i Hercegovine, s tim što je neuporedivo više lopti potrošeno sa strane momaka u belim dresovima. Još jednom pokušava Teletović, ne ide mu protiv naše reprezentacije taj šut za 3 poena, ali ako ga krene, onda tu teško da može doći do brzog zaustavljanja te serije. Sada neuspešna akcija naših momaka. Teletović šalje loptu do Đedovića, nije uspao kontra košarkaša Bosne i Hercegovine, ostaje 29-14. Vrlo malo postignutih poena u drugoj deonici. Rezultat je 4-4 do ovog momenta. Vraća se Miloš Teodosić. Imao je 7 asistencija u prvom meču protiv Makedonije, a u prvoj deonici već 5 poena, a ovde u drugoj nešto lošije u napadu, u odbrani i dalje vrlo, vrlo angažovano, disciplinovano, borbeno i primili su samo 4 poena, 10 su dozvolili košarkašima Bosne i Hercegovine u prvoj četvrtini. Evo, za 4 minuta 4 poena, ali rezultat je identičan, 4-4. Teodosić, Rašić, Kešin, Krstić i Savanović sa petorka naše reprezentacije. S druge strane, Sabit Hadžić posle ovog tajmauta ima Nešovića, Ikonića, Đedovića i na centralskim mestima Teletovića i Ratka Vard. Rašić, druga njegova lična greška. Rašić ubacio 5 poena, 6 Mačvan, Savanović takođe, a i dalje Krstić sa 14. Evo Krstića ponovo u petorci. Vidjet ćemo da li će sada ponovo Teodosić i Krstić, novi tandem moskovskog CSKA, odraditi taj posao u napadu. Tako da Nenad Krstić poveća taj broj svoj postignutih poena. Kad već čuju Krstića tako da čuju, Marko Kešin je ostao slobodan i postiže prve poene na utakmici, prve poene na turniru. Marko Kešin za 31-14. Dugo naši nisu ubacili poene u ovoj četvrtini. Evo sredina je, a tek 6-4. Sredina te deonica tek je 6-4 za naš tim. Varda protiv Krstića. Varda, baš kao i Kešin, malo pre postiže svoje prve poene u ovoj utakmici. Iz trećeg pokušaja preko Krstića. 31-16. Sad Teodosić lagano, nije bilo čoveka koji je zatvorio taj njegov prolaz kada je već lagano opet uz varijantu pick and rolla koristeći blok Krstića prošao Alekseja Nešovića i kad već nije bilo čoveka koji će ga tu zaustaviti, lagane probor i poentiranje Teodosića. Keše pravi drugu ličnu grešku, Teodosić je postigao, verovali ne, tek prve poene, ali je imao dovoljno broj asistencija, odlično je u prvoj četvrtini razigravao centra naše reprezentacije, Mačvana i Nenada Krstića. U osnovu njih dvojica su od 25 poena u tih prvih 10 minuta ubacili 20. Sa brojem 7, prvi put na liniji za slobodno bacanje Goran Nikolić. O njemu sam pričao kao momku koji imao fantastičnu sezonu u ekipi Krke. Dva strana! 32 su mu godine, dakle tek sada u rekao bih zenitu svoje karijere, pravi možda najbolji ugovor otkad je postao profesionalni košarkaš.
Savanović je juče lepo gađao za 3 poena, pogodio 4 trojke, evo sada nije u ovom prvom pokušaju. Ostaje Savanović sa 4 postignuta poena u ovom delu utakmice. Još 12 sekundi za ovaj napad. Nešović, Varda pokušao da napravi blok, prolazi Nešović, ali ova akcija je pročitana i tako nešto ne može lagano da se izvede protiv naših igrača i kad znaju da pročitaju takve akcije, dešava se jedna ovakva akcija naše ekipe. Vasiljević ipak preuzeo ulogu playmakera, Nešović se bar po mišljenju Saveta Hadžića nije najbolje snašao. Saša Vasiljević je mnogo iskusniji, 32 su mu godine i na kraju krajeva igrao sa mnogim od naših igrača tokom svoje karijere. 33-17, 16 poena razlike, najveća razlika u toku susreta bila je 17 u našu korist, a to se dešavalo pred kraj prve četvrtine. Savanović. Već na početku ovog ciklusa takmičarskog dela priprema pred šampionat Evrope, Savanović dokazuje da je u dovoljno dobroj formi da nastupi na šampionatu Evrope i tamo bude jedan od najboljih igrača kao što je bio na svetskom prvenstvu u Turskoj. 35-17, dakle u drugoj deonici, povećana ta najveća prednost jednog od timova od startnog koncentra reprezentacija Srbije sa 17, koliko je bilo u prvoj četvrtini, na plus 18 u drugoj. Krstić pravi drugu ličnu grešku, a Boba Marjanović prvi put u ovom susretu ulazi na parket. On će sada malo brinuti o Ratku Vardi. Varda kažnjava ovim prvim slobodnim bacanjem faul Nenada Krstića, postiže svoj treći, a i četvrti poen. Dobar je bio u susretu sa reprezentacijom Makedonije, ali tamo su dominaciju centarskih igračka igra na centarskim pozicijama naplatio dobro potom sredci koja je hendikepirala reče o sredci Makedonije. Ovdje će to ići, a već gledamo kako i mnogo teže ide. 37-19, Boba Marjanović postiže prve poene. Organizovanije to deluje kad je Saša Vasiljević na parketu, brže lopta ide od igrača do igrača, akcije su nekako tečnije, evo, razlog za 2-3 brza faula ili nekoliko zaustavljenih akcija košarkaša Bosne i Hercegovine faulom naših reprezentativaca dovoljno govore da je igra sa Sašom Vasiljevićem, bar kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, opasnije po naš tim. Goran Nikolić, 2 poena. Oba sa linije za slobodno bacanje, evo i trećeg. Rezultat 35-37-21. Rašić do Marjanovića. Teodosić se malo krije i služi rukama kad je duel sa Vasiljevićem. Da vidimo kome je dosuđeno, da li su koraci koje je napravio Boba Marjanović sumnjičavo gledaju se naše klupe. Vasiljević udvojen i dosuđena lična greška Rašiću, sada već o tom kriterijumu vidite i sami gestikulacijom kako komentariše Miloš Teodosić. Njemu je to dosuđena lična greška. Malo agresivniji nastup i da vidimo. Ovdje vidimo Rašića, da, ruka na Vasiljeviću je tako je odredila da sudije dignu ruku i proglasi taj kontakt faulom. To nije ni bolno. Možda je Teodosić reagovao na ono što je Vasiljević učinio, ne bi li dao do znanja sudijama da je fauliran. Tek faul sam po sebi. Ja ne znam, ja nisam vidio ovdje poraz. Jeste po pravilima igre, ali nije ga uvijek neophodno dosuditi. Ali oni su nama dali dva iz penala, ponovo poče penale. Ja nisam sada, mi jurimo rezultat. Mi treba da kontrolišemo igru.
da znamo selekciju napada, da znamo sa ovim Vasiljevićem da treba da pojačamo odbranu u odnosu Nikolića i to Žedovića i da se razigra. To je to. Dva i nešto minuta je ostalo, previše slobodnih bacanja naravno u poslednjih 2-3 minuta. Saša Vasiljević izvodi slobodna bacanja i postiže svoj prvi poen na utakmici. Pa nema baš 22 godine, ima 10 više, ali u redu. Prva četvrtina završena rezultatom 25-10, ili ti sada 13-12 za Bosnu i Hercegovinu u ovoj četvrtini. Raširiti igru, pa možda i neki šut s polja, to je bio savet sa klupe. Lepo je to sve Teodosić učinio, pogodivši za 3 poena. 40 je sada 23, 17 razlike za našu ekipu. Teodosić postiže prvu trojku, peti ukupno njegov poen, 4 asistencije već ima upisane kao detalj za učinak. Ratko Varde u ovom postavljanju bloka napravio ličnu grešku, folirao Duška Savanovića, lopta za reprezentaciju Srbije. Nežno, nežno, zaista. Kriterij koji su uspostavili sudije u ovom susretu je tu na granici da slučajno niko ne pomisli da će doći do neke žestoke borbe. Preventive valjda radi. Duško Savanović sada za 3 poena, počeo Teodosić, nastavlja Duško Savanović i to je njegova prva trojka večeras. Zna Duško Savanović to da čini neuporedivo češće. Tek 43-23 i prvi put 20 poena razlike. I Varda zna da pogodi za 3 poena, što nam dokazuje i u ovoj akciji. Ratko Varda, sedmi njegov poen. On je sada najefikasniji igrač bosanske reprezentacije. Domerkant je do pre tog trenutka kada je Varda ubacio za 3 bio najefikasniji sa 5 poslednjih poena. Lopta Teodosića sa strane za Rašića, njegova druga trojka, treća na ovom turniru. 46-26. Da li je ovo objavljen rat s trojkama? Teletović. I imali smo 4 puta priliku da vidimo bez promašaja šut za 3 poena jedne i druge selekcije. Prva, ali iz četvrtog pokušaja tek trojka najboljeg šutera s polja, možda jednog od najboljih u Evropi, eto recimo da ga ne stavljam u poziciju da je najbolji, ali je svakako u toj grupi najefikasnijih igrača s polja Mirza Teletovića. Peti pokušaj za redom, Teodosić sada promašuje, lopta se odbija do njega, Kešelj ima priliku da nastavi. Nastavlja Kešelj, 3 trojke za redom za našu selekciju, održava tih 20 poena. Razlika je najveća razlika u toku utakmice i vidjet ćemo odgovor sada košarkaša Bosne i Hercegovine. Tu su Ikonić, Vasiljević, Teletović, Đedović i Varda. Svi šutiraju za 3 poena. U našoj reprezentaciji takođe, osim Bobana Marjanovića, recimo koga ne mogu da stavim u tu ulogu, ali i u petorci su Teodosić, Rašić, Kešelj i Savanović. Kešelj je malo preubacio svoju prvu trojku. Istekao je napad, ostaje 49-29. A do kraja druge četvrtine još oko 17 sekundi. Dovoljno za čitav napad, osmišljen napad naše reprezentacije. Teodosić, Rašić odlazi na desnu stranu. Savanović prolazi skroz, zaista igra je široko, samo je Boba Marjanović taj koji je istrčao, Vardu izvukao i ovo je ovo je nešto što Bobo Marjanović nije smeo da propusti. Zašto je lopta istrčala iz ruku, to zna on, a onda je frustriran naravno tim prvim promašajem doživeo i ovako nešto u poslednjim trenucima ove druge četvrtine. Ostaje 49-29 i ovu četvrtinu dobili su naši košarkaši sa 24-19. U proseku postižu dovoljno je poena da možemo, ako požele se postignuti poena, Nenad Krstić sve u prvoj deonici, tada je sa Mačvanom od 25 ubacio 20, Mačvan je uz tih 6 dodatnih poena imao i 5 skokova.
U drugoj deonici 9 poena ubacio Duško Savanović, 8 Aleksandar Rašić sa dve postignute trojke. Dobar učinak imao je i Miloš Teodosić sa 5 poena i 6 asistencija. Domerkant otvara ovu treću četvrtinu pogotkom. To je njegov sedmi poen, ukupno je 49-31. Teodosić sada za dva poena, ličnu grešku pravi igrač sa brojem 4, Nemanja Gordić. On će pokušati da zaustavi Teodosića, sa obzirom to nisu uspeli ni Nešović, ni Saša Vasiljević u prvih 20 minuta. Petorke za reprezentaciju Srbije: Miloš Teodosić, Milenko Tepić, Uroš Tripković na spoljnim pozicijama, a na poziciji centara Nenad Krstić i Milan Mačvan. Petorka koja je i počela ovu utakmicu: Teodosić, Tepić, Tripković, Mačvan, Krstić. S druge strane imamo Gordića, Vasiljevića, Teletovića, Đedovića i Domerkanta. Umesto Teletovića u toj petorci koja je počela utakmicu, sada je Đedović, a Varda je, evo ponovo i Mirza Teletović ipak na parketu. Oprostite, to je prva petorka Bosne i Hercegovine. I Varda i Teletović su tu. Nemanja Gordić je taj koji je zamenio Sašu Vasiljevića. 51-31. Mačvan za 3 poena nije uspeo, hvata Gordić. Sada sa brojem 14 Mihat Đedović. Naši centri su dominirali tokom tog prvog poluvremena, naročito u prvoj deonici. Mačvan i Nenad Krstić nisu mogli sa njima lako da izađu na kraj ni pod jednim košem Ratko Varda i Mirza Teletović. Vidjet ćemo, u drugoj deonici uspostavljena neka ravnoteža, baš što se skok igre tiče, ali što se poentiranja pod košem tiče, tu je ostalo onako kako je i počelo, a razlika je 20 poena bila posle prvih 20 minuta koliko i sada iznosi. Šutirao je Đedović, nije uspeo, odnosno Gordić, oprostite, sada Milenko Tepić. Prolazi Tepić Đedovića, vraća za Krstića, ne pogađa Krstić, sada Teodosić. Kraj priče. 22 poena. Krenulo je dakle sa 4-2 u ovoj trećoj deonici i 22 poena, najveća razlika od početka utakmice. Vraća to na pristojnu 20 Mirza Teletović. Gađa je 4 puta za 3 poena, samo jednom pogodio, ali eto, nekako došao do brojke od 9 postignutih poena. 7 su ubacili Varda i Domerkanc. Milenko Tepić juče je odigrao poprilično dobro protiv reprezentacije Makedonije, a evo sada postiže svoje prve poene. Imao je u toku ovog susreta 2 skoka i 1 asistenciju. Do 7 asistencija već je došao Miloš Teodosić. Ne može tako lako preko Krstića da postigne poen Đedović. Sada ličnu grešku pravi upravo Niha Đedović. Druga njegova lična greška. Niha Đedović je ubacio samo jedan poen, lično pravi na Urošu Tripkoviću. Uroš Tripković je još uvijek igrač u Nikahe. Pitanje je da li će tamo ostati, jer postoji osnovana priča da su rešili da Uroša Tripkovića za ovu sezonu odmore od nošenja dresa u Nikahe. Vidjet ćemo šta će se na kraju sve desiti. Prvi poen je Uroša Tripkovića, baš kao i Milenka Tepića malo pre, njih dvojica po 2. Krstić 16, 9 Duško Savanović, 8 Aleksandar Rašić. To su najefikasniji igrači naše reprezentacije. Što se skokova tiče, tu Mačvan sa svojih 5 uhvaćenih lopti iz prve četvrtine i dalje najbolji u tom segmentu igre. 57-33, 24 poena razlike, raste ta najveća prednost. Da vidimo samo do koje granice duel Kekanovića, koji je prvi put na parketu u ovoj utakmici, i Nenada Krstića i njegova prva lična greška. Ogromna razlika, naravno, i u klasi
i u snazi fizičkoj između Krstića i Kihanovića, tako da to možda i nije zanimljiv duel ako ga gledamo jedan na jedan. Teodosić. Popuno je ostalo sam, fantastično deli te lopte, a i dobru kombinaciju prave naši igrači u napadu kad ostavljaju jednog od svojih saigrača na poziciji da bude višak za slobodan šut. To sjajno radi Teodosić. Krstić nije pogodio. Krstić skočio je Mačvan, upisao taj skok u napadu još jedan i postigao osmi poen. Šest skokova, osam poena, učinak Milana Mačvana, poprilično dobar učinak, 59-33. Morat ću često da vam skrećem pažnju kako utakmica protiče u ovoj trećoj deonici na to koja je najveća prednost u toku susreta, pa evo, to je sada tih 26 poena razlike. Prvo lično greška Milana Mačvana, neuporedivo sada i sa više samopouzdanja igra i ozbiljnije u odnosu na onaj susret sa Makedonijom. Teletović, prvi igrač reprezentacije Bosne i Hercegovine koji postiže dvocifrenu brojku poena sa dva slobodna bacanja, 11 ukupno. Sada Tripković nije bio dovoljno koncentrisan. Jedna od retkih grešaka naših košarkaša u toku ovog susreta. U prvom poluvremenu napravili su, verovali ne, samo šest. A onaj procenat šuta za dva poena zaista fascinantan, 77%, samo su 5 puta od 22 pokušaja da postignu poene tu negde blizu reketa, a Henry Domerkant sa svojim ne baš tako pristojnim procentom uspešnosti za dva poena, tek 30 nešto posto, postiže ipak 9. poen. Još jedna greška, sada ipak moram priznati da je dobro odigrano u odbrani od strane košarkaša Bosne i Hercegovine. Pa da vidimo, ni ovaj pas nije baš bio tako dobro upućen, lopta za našu reprezentaciju. Dve, tri uzastopne greške, natrebali su Dušana Jakovića da zatraži timeout, da... Manjimo grešku. Evo. Sa dobro, ova jedna ajde bio nešto brzi pas. A ova druga, bez dve greške imamo za redom. Na sreću da smo sada odbranili. Dajte malo diskontrolično bolje tri. Gde je najveći mismač, koliko ja osjećam, to je njegov sa Kikanović. Pa dajte da odigramo to, nemoj da igramo sa viškom driblinga. Šta je bilo? Pa ti malo izgradi, pa se dogovori, pa izbaci, pa nati dobar pas, pa da ubaci, ej, alo, da ubaci na dribbing trojku, pa da ga spustio po dole. Maksimalno, ova osoba mi je pretpostavljam izuzetno poznata. Prati i Željko Bradović ovaj turnir u Sloveniji, prati naravno i igru naše reprezentacije, a čiju bi pa pratio. 59-37. Elmedin Kikanović će biti žrtva mnogih napada naše ekipe, na to je skrenuo pažnju da bi on trebalo da bude momak preko koga bi trebalo graditi neke akcije, jer Krstić je neuporedivo jači momak od njega i kvalitetni igrač, tako da ćemo videti. Možda i neka povratna lopta za tri poena, pretpostavljam da bi u toj priči trebalo Tripković da bude glavni akter. Tek nije napravljeno ono što je naš tim trebalo da uradi, napravio je grešku Milan Mačvan. Ostaje 59-37 za reprezentaciju Srbije. Sredine treće četvrtine. Domerkant. Sada pokušavaju što šire da odigraju košarkaši Bosne i Hercegovine. Možda je nameravao Domerkant da izvuče Krstića da ide na miss match, pa neki prodor i povrata lopta, tek odlučio se na šut i neće ovo biti za tri poena. Krstić je zakasnio. Faul je napravljen, a ako bude bilo bacanja, bit će ih samo dva. Prilika da i Domerkant
ubaci 10 i više od 10 poena, sa obzirom da je to pre njega uradio Mirza Teletović, 17 najefikasniji igrač Bosne i Hercegovine. U našem timu samo jedan momak više od 10 poena, to je Renat Krstić 16, ali vrlo blizu bar četvorica, sa 9 Savanović, sa 8 Mačvan, sa 8 Rašić i sa 7 Teodosić. Probaće sada sa centrom naše reprezentacije i Barcelone, sa Kostom Perovićem sada Dušan Ivković i Rašić je ušao na parket. Organizacija igre prepuštena Milenku Tepiću. Tripković je ostao na parketu i Mačvan takođe. Krstića je zamenio Perović. Ostavljeno je Tripkoviću puno prostora za šut, nije pogodio. Domerkant za 3 poena. Nepogađeni Domerkant, lopta za Mačvana. Mačvanu je ovo već osmi skok i vrlo blizu je, najbliži od svih igrača ovde na terenu, tom double-double učinku. Sada Rašić nije u ovom polaganju uspeo da postigne poene. Ostaje 20 poena razlike, maksimalno je bilo 26. Teletović. Dobra akcija, ali loš šut. Nemanje Gordića. Rašić sa Đedovićem. Pa Tepić tamo sa Gordićem. Dvojica poznatih igrača koji igraju na bekovskoj poziciji da su sjajni defanzivci. Rašić. Mačvan. Sam je ostao Milenko Tepić. Nije pogodio za 3 poena. Kosta Perović hvata u napadu. Sada ovo već ne bi smelo da bude promašeno. Rašić, jedan od najpouzdanijih košarkaša naše reprezentacije kada je šut za 3 poena, uz Duška Savanovića naravno, ali Rašić ima mnogo bolji procenat za 3 poena, bar na ovom turniru. Njegova treća trojka večeras. Rašić 11 postignutih poena, drugi naš igrač sa 10 i više ubačenih poena u ovom susretu, 62-39. Sada Đedović nije uspeo za 3, ličnu grešku je neko napravio na Teletoviću. Treća lična greška Tripkovića, treća lična greška ukupno naše reprezentacije u trećoj deonici. Taj segment igre je interesantan, samo da uporedimo koliko je ko ozbiljno shvatio ovaj susret. U prvom poluvremenu naša reprezentacija napravila je 15 faulova, a 9 njihovi rivali. 62-39. Domerkant. Bajramović. Sada je i Duško Savanović na parketu. Bajramović pokušao sam, ali ispored njega bili su Perović, Tepić, sa strane je Savanović. Duško Savanović. Tepić. Greška Rašića. Vrlo mali broj postignutih poena za 7 minuta igre, 13 je 10 za našu reprezentaciju. I to u ovom drugom delu, rekao bih, mnogo složenije u napadu igraju jedni i drugi ili mnogo ozbiljnije. Kad kažem složenije, naravno stavljam to u kontekst konfuznije, igraju jedni i drugi, ali je i prisutan jedan mnogo agresivniji pristup igri u odbrani jednih i drugih. 62-39. Dva i po minuta, nešto manje od tog vremena do kraja treće deonice. Napravio Nešović ovde grešku u ovom napadu. Lopta pripada našim košarkašima. 62-39. Sabit Hadžić, čovek koga stari ljubitelji košarke svakako pamte. Reč je o ljudima koji su pratili košarku 80-ih, sa Bosnom je tada bio tri puta prvak one Jugoslavije, a boga mi bio i klubski prvak Evrope 1979. godine sa Delibašićem, Varajićem i Svetislavom Pešićem, koji je takođe tada igrao za Bosnu. Odlična raspodela lopti i na kraju Rašić četvrti put pogađa za 3 poena, vraća razliku koja sada ponovo iznosi 26 i najveće od početka utakmice. 14. poen Aleksandra Rašića.
odlično gađa Rašić u ovom susretu. Ne može se ovako u reketu reprezentacije Srbije. Duško Savanović krade ovu loptu i iznudi je bar out za našu selekciju posle ovog pasa koji je presekao Nešović. Tek Rašić je interesantna osoba. 4 od 4 za 3 poena, fantastičan procenat šuta. Savanović postaje treći igrač naše reprezentacije koji postiže 10 i više poena. Odličan period igre posle onog timeouta. I razlika sada u ovoj trećoj deonici raste na 28 u korist naše selekcije. Savanović je ubacio 11. svoj poen. Duško Savanović, ponovit ću to još jednom, od naredne sezone u ekipi nekada FS Pilsena, sada FS Anadolova. Da uspostavio ozbiljnost u igri njegovog tima. 18-10 u ovoj deonici za reprezentaciju Srbije, otišlo je sve na 28 poena razlike. Sabit Hadžić traži bar da njegova ekipa, bez obzira na razliku, u ovom meču odigra neke periode mnogo ozbiljnije. Tih 28 otići će, pretpostavljam, bar na 29, sada o 30 poena posle ovih izbuzdanja bacanja Savanovića ne mogu baš sa određenom dozom samopouzdanja da kažem. Tek, eto, nije pogodio ni ovo, ni jedno slobodno bacanje Duško Savanović nije pogodio i to je kuriozitet, naravno. Ličnu grešku napravio Kosta Perović i posle lične greške pretpostavljam da će na liniju za slobodno bacanje otići neko od igrača reprezentacije Bosne i Hercegovine. 67-39. Rašić sa 14 poena približio se Nenadu Krstiću koji je bacio 16. Mačvan je sada na klup, ima 8 poena i 8 skokova. Momak koji se takođe bliži jednom od double-double varijanti učinka jeste i Miloš Teodosić koji ima 7 postignutih poena i 9 asistencija. Sada su na parketu Perović i Stefan Marković. Rašić pa Savanović. Marko Kešov sa brojem 11 takođe u petorci. Duško Savanović koristi naravno sve ove situacije, vrlo inteligentno pronalazi rupe u odbrani košarkaša Bosne i Hercegovine koji igraju indolentno, rekao bih. Njih izgleda ona opomena sa klupe nije previše probudila, niti u njima izazvala želju da ovde, ako ne mora da bude, pa i da ne bude bar 30 poena. Tu ozbiljnost u igri ne primećujemo, naravno, poslovno timeouta. 69-40 za reprezentaciju Srbije. Savanović sada za 3 poena. Ostao je sam, nije pogodio. Perović je nekako iskopao loptu za Stefana Markovića. Još jedan napad za našu reprezentaciju i još 14 sekundi do kraja treće četvrtine. 69-40, to je upravo i najveća razlika u toku ovog susreta. Sjajno je pokušao Savanović, ali nije uspio da završi ovaj pas, da lopta dođe do Koste Perovića. Domrekan za 3 poena, nije uspeo, ostaje 69-40. 29 poena, najveća prednost za reprezentaciju Srbije i ulazak u poslednju deonicu sa pitanjem koliko će na kraju biti razlike. Neki odgovor tako da bude na strani košarkaša Bosne i Hercegovine. Dakle, skoro 30 poena razlike. Ne znam da li je bilo gore kad je šut u pitanju ili kad je skok igra ili ritam igre, koncepcija igre, sve to bilo je na strani košarkaša naše reprezentacije, pa otuda i ovaj rezultat. Ono što je procenat šuta može da bude varljiv u ovoj fazi priprema bez obzira o kojoj se reprezentacije radi, ali borbenost koja je predstavljena učinkom pod košem, govorimo o uhvaćenim lotom ili skokovima, je onaj koji nam daje do znanja koliko je ko ozbiljno shvatio ovu utakmicu i koliko je ko poželeo da tu utakmicu po svaku cenu dobije. 34 skoka u odnosu na 19, dakle 15 uhvaćenih lopti više ima naša reprezentacija i to je taj brojčani pokazatelj koliko su naši momci ovde više želeli da ovaj meč završe pobedom. Respekt sa druge strane je postojao, možda i
preterani, ali desilo se da jedna od ambicioznijih selekcija ovih republika bivših ili sada država koje su se našle u Sloveniji, dakle, očekivali smo mnogo više ili ambicioznu igru od strane košarkaša Bosne i Hercegovine. Ikonić sada ubacuje trojku, smanjuje na 69-43. Pitanje pobednika ovde, pretpostavljam da nije pitanje na koje je teško dati odgovor, a očekujemo naravno da vidimo sa kim će, odnosno sa kojom selekcijom igrati reprezentacija Srbije u finalu sutra. Ta selekcija bi trebalo se zove Slovenija ili Hrvatska, a njihov meč počeće večeras u 21 sat. Loš pas ili loše odrađen pas između Samanovića i Perovića ostaje 69-43, 9 minuta do kraja utakmice. Aleksej Nešović je sada prvi play u ovoj posljednjoj deonici za Bosnu i Hercegovinu. S njim još na parketu Domerkan, koji ne pogađa ovom prilikom, Ikonić, Kikanović i Bajramović. Mirza Teletović je potpuno zaustavljen. Njegovo šutersko veče danas nije bilo onako kako je možda on poželao, a mi navikli gledajući ga u ekipi Kahja Laboral prošle sezone i svih prethodnih sezona. A rezultat, evo, posle minuti i po, takav da konstatujemo nešto što nismo mogli tokom ovih 31 ili 2 minuta, da minut i po protiče da naša reprezentacija nije ubacila ni jedan jedini poen. Petorka naše reprezentacije, Rašić, Marković, Kešelj, spolja, a za tu unutrašnju igru brinu Savanović i Kosta Perović. Nihad Đedović ulazi na parket. Ni on ništa nije pokazao, a jedan od najboljih igrača Bosne i Hercegovine, najtalentovanijih uopšte igrača sa prostora te države, Đedović je ubacio samo jedan poen u toku ovog susreta. Sada jedna lepo odrađena akcija, Bajramović nije pogodio, ostao je sam na šutu za tri poena, ali jeste ovo dobro učinio Kikanović. Znamo ga kao izuzetno borbenog momka, gledali smo ga nekoliko godina u Zvezdi. Evo sada postiže svoje prve košove iz igre, inače tri poena ukupno. Dobro je ovde reagovao Bajramović, ali se lopta odbila do Savanovića. Sada igra 1 na 1, Savanović uporan, nije uspio da pogodi, lopta za košarkaše Bosne i Hercegovine. Izgleda su odlučili da bar ovih posljednjih 10 minuta igraju maksimalno borbeno, pa šta na kraju bude od rezultata, bit će. A 24 poena razlike je ogromna prednost. Ma ko da je rival našoj reprezentaciji, tu o nekom preokratu nema rezona razgovarati, ali ima rezona pričati o tome da je već 2,5 minuta proteklo da naši košarkaši nisu postigli poen. Možda je to razlog da Dušan Ivković ponovo pozove timeout i smiri malo svoje košarkaše. Primetio je i on da košarkaši Bosne i Hercegovine sada igraju maksimalno borbeno, maksimalno agresivno i protiv takvog jednog rivala neophodno je najprej smiriti svoje košarkaše i dovesti ih u situaciju da odigraju pozicionu nekoliko napada. Evo dobijen udak. Nas izuzetno interesuje sada kontrola igre kontrolom. Ono što treba da uradimo, to treba da dobio prvo. Da odbranimo, da Kosta se ne obuče ovaj ovde, već šta je bilo, da nam da koš iz odbojke u 1 na 3, da dugačke, da nema poziciju, da uzimo i mi neki skok u napadu, da dobijemo kontra napad igre, da imamo, imali smo tri greške u kontra napadu i da napravimo ravnotežu. Molim vas da kontrolišemo, znači odbranu. Šta da odigramo od napada? Hajde da probamo da iskreiramo. Marko nek bude kao dvojka, a ti što? Malo jedinicu sa Kostom. Hajde samo da probamo. Ajmo, ajmo, ajmo. Vidjeli ste onaj podatak na koji sam posebno skrenuo pažnju, a to je broj skokova jednog i drugog tima tokom utakmice, 35 i 19. Dakle, tu je lako prepoznati ko dominira. Ono što je Dušan Ivković sada zatražio jeste kontrola igre. Dakle, malo smirenije, malo angažovanije u odbrani i akcije koje su, pretpostavljam, uigravane tokom priprema. Vidjet ćemo koju će sada iskoristiti za ovu akciju. Imali su jednu
akciju Paunović-Perović, skočio je u napadu Duško Savanović, poentirao i doveo našu reprezentaciju ponovo u prednost od 26 na 29 je bilo maksimalno. Dakle, 71-45 prvi poeni, posle 3 i nešto minuta igre u poslednjoj deonici pali su upravo u trenucima kada je Duško Savanović poentirao. Ermedin Kikanović postiže svoj peti poen. On ne bi smeo, bar onak kako sam ja razumeo Dušana Ivkovića, da bude momak koji će lako pod našim košem da hvata lopte i poentira. Učinio to dva puta u relativno kratkom vremenu. Ovde Kosta Perović sa Kikanovićem u duelu 1 na 1. Ne može drugčije Kikanović da zaustavi Kostu Perovića. Niži je, slabiji fizički i ne preostaje mu ništa drugo, ne. Nego da ako već ne dozvoljava lake poene, napravi faul. 71-47, da vidimo šta sada rade Kikanović i Perović. Još jedan faul Kikanović. Relativno brzo Kikanović je poslat da se brine o toj poziciji centarskoj, da bude u duelima sa Krstićem i Perović je napravio 4 lične greške. Vrlo, vrlo brzo, jeste imao 2 uspešna napada, postigao 4 poena za otprilike minut vremena, ali sa 4 lične greške on više nije pouzdan momak u odbrani. Nihad Đedović pravi 3 ličnu grešku. Paunić, Marković, Kešelj, Perović i Savanović je petorka koju sada Dušan Ivković ima na parketu. S druge strane, Nešović, Ikonić, Teletović, Đedović i Bajramović. Prvi poen na turniru za Ivana Paunića. 72-47, 6 minuta do kraja utakmice. 7-2 je u ovoj deonici za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Nema na parketu Teodosića, Krstića, Mačvana. Trojice najboljih u ovom duelu. A sada na parketu momci koji nisu imali preveliku minutažu u ovom meču. Izlače se ovamo Paunić i Tripković na šut za 3 poena, ali grešku je napravio Kosta Perović. Odnosno Stefan Marković, neka mi Kosta oprosti, tek Stefan Marković je u ovoj akciji napravio ličnu grešku u napadu. Postavljajući blok, naravno, na ovaj način se to ne radi. Dakle, ostaje 72-47, 5,5 minuta do kraja utakmice. Nešović, solo akcija Nešovića, nije pogodio, Perović hvata. Sada Stefan Marković vodi napad na našoj reprezentaciji. I ovdje mogao da pođe s faulom, ali bilo je previše naivno ovo što je Nihad Đerović pokušao. Još jedna izgubljena lopta. Nešović. Za njega brine Paunić, bar u ovoj prvoj obrambenoj liniji. Greši Nešović, Savanović, pa Paunić prosleđuje loptu do Tripkovića, sam je na šutu za 3 poena, nije pogodio. 4 od 4 imao je Aleksandar Rašić, a ovde Aleksej Nešović. Videli ste kako prolazi. Nešoviću baš ne ide u ovom susretu. Tokom čitavog meča šutirao je, prolazio, pokušavao, nije postigao nijedan jedini poen, oprostite. Ovde je napravio ličnu grešku, a ovde vidite kako je završilo njegovo zakucavanje, ili bar pokušaj da loptu zakuca. 26-godišnji playmaker budućnosti iz Podgorice, Aleksej Nešović, nekadašnji igrač Crvene zvezde. Dobru sezonu imao u budućnosti. 74-47 je za reprezentaciju Srbije. Sada Đedović za 3 poena pogađa. I on je momak koji u ovom meču nije pokazao ni delić svog talenta, a inače zaista jedan od najtalentovanijih igrača Bosne i Hercegovine. Četvrti nego poen, prva trojka za 74-50. Dobro se izvukao ovde Kešelj,
doturi loptu do Perovića, Perović nije pogodio u ovoj akciji, prilika za košarkaše Bosne i Hercegovine. Ostaje još nešto manje, 4 minuta do kraja utakmice. Dobra asistencija Bajramovića do Đedovića i sada Đedović kao da koristi, neću reći uspavanost igrača naše reprezentacije, nego više želju da ta odbrana bude odrađena po svim kriterijima i zadacima koje Dušan Nikolić uvežbavao sa njima i imam utisak da je to taj pritisak da se negde ne izgubi u nekom detalju ta koncepcija igre u odbrani, a i razlika od 25-6 pa bogami skoro 30 poena tokom utakmice i daje za pravo momcima da pomalo i opuštenije gledaju na rivala. Tripković je sada ponovo na parketu, on će možda preuzeti ulogu momka čiji će šutevi sa distance malo poremetiti ovu rezultatsku pauzu, odnosno pauzu postizanju poena naše reprezentacije. Eni Domerkant, 11 poena do ovog momenta. Stefan Marković, treći njegov poen, ima 5 uhvaćenih lopti. Mačvanih ima 8, najviše u našoj reprezentaciji. Savanović, takođe 5. Ono što Stefan Marković ima kao minus u ovom susretu, uslovno rečeno, to su 4 napravljene lične greške, ali Stefan Marković je i dobio zadatak da prati njihove organizatore igre i bude bukvalno non stop uz ili na njima. Sada je to Saša Vasiljević koji je preuzeo ulogu pleja, a Teletović, evo tek sada pred kraj ove utakmice, verovatno mnogo opušteniji, pogađa za 3 poena posle duže vremena. Majra Marjanović ovde iznudio ličnu grešku Bajramovića, a Teletović je šutirao 6 puta za 3 poena, pogodio samo 2 trojke. I kad svedete njihovog najboljeg igrača na takav učinak, onda je jasno zašto ni ostali ne mogu da se bave poentiranjem van linije 6.75 u nekoj seriji ili opuštenije. Marjanović ne ubacio ovo slobodno bacanje. Procenat uspešnosti šuta za 3 poena kod reprezentativaca Bosne koji su se odlučili da šutiraju podjednako i van linije 6.75, baš kao i ulazeći u segment te linije, sada je neuporedivo lakše jer na kraju krajeva reprezentacije Bosne i Hercegovine ovde ne mogu da dobiju, a neće ništa izgubiti ako promaše. Dakle, ovde je šut za 3 poena sada već stvar psihološkog momenta. Saša Vasiljević, pre njega Teletović, ispustili su na 77-57. Teletović ponovo pogađa sada u ovoj akciji. 77-59. Dva minuta do kraja utakmice. Ako su išto uradili u ovom susretu, uradili su to poslije četvrtini košarkaši Bosne i Hercegovine, valjda da ne bi poniženi iz ovog susreta odradili turnir u Sloveniji. Igraće sutra za treće mesto sa nekom od selekcija koja danas bude izgubila, a to je pitanje da li će biti Slovenija ili Hrvatska. Crna Gora i Makedonija svakako igraju za peto mesto jer su izgubili oba susreta u svojim grupama. 77-59. Vasiljević, Stefan Marković i dalje taj koji prati Vasiljevića, nije pogodio. Tripković hvata ovu loptu. Petorka, Paunić, Marković, Tripković, Mačvan, Marjanović i dalje na parketu. Nije uspeo Stefan Marković, jeste u napadu skočio i pogodio za 6. ukupno svoj poen. Kad sam govorio o tome da je neophodno našoj reprezentaciji, bar u ovakvim uslovima, ubaciti najmanje 80 poena, evo sad sami vidite zašto sam to rekao. Ovde za pobedu toliko bilo neophodno. Košarkašima Bosne i Hercegovine sada svi ovi poeni ništa ne znače. 18 jeste razlike, najveća je bila 29, a još, rekao bih, u prvom poluvremenu je moglo da bude poznato kakav će raspad što se pobednika tiče biti. Ovu četvrtinu dobijaju
košarkaši Bosne i Hercegovine, relativno ubedljivo, ali su prethodne tri izgubili još ubedljivije. Poslednji 40-ak i nešto sekundi, Bajramović do Domerkanta, Domerkant prolazi tamo Tripkovića, ne završava ovu akciju, Mačvan hvata deveti put u toku ovog susreta, postigao usput 8 poena, Paunić do Tripkovića, faul jeste postoje, mogao je da bude i koša, bit će slobodno bacanje za Uroša Tripkovića. Tripković je ubacio 2 poena do ovog momenta, imao 3 uhvaćene lopte. Trojica naši košarkaši ubacili su 10 i više poena, najviše Krstić 16, 14 u prvih 7-8 minuta utakmice, 15 Duško Savanović, 14 Aleksandar Rašić, a interesantno je da od tih 14, 12 bilo posle šuta van linije 6-75. 4 puta je pogodio Rašić iz 4 pokušaja, Teodosić je tu na granici baš kao i Mačvan nekog double-double učinka, 7 poena 9 asistencija, Mačvan 8 poena 9 skokova. Trojica najboljih u ovom susretu, Teodosić, Savanović i Krstić su na klupi, a meč završavaju Pavlović, Marković, Tripković, Mačvan i Marjanović. Ponovit ću još jednom, za one koji nisu pratili meč sa Makedonijom, nisu igrali Bjelica i Kešelj, ovde Bjelica ponovo odmara, umesto Milo Savljevića koji je igrao protiv reprezentacije Makedonije, danas je u timu bio Kešelj. Odlična akcija sada za Paunića i dobra završnica, Stefan Marković asistira, 82-61, ipak će biti više od 20 poena razlike. Nekako je red bio da bude više od 20, s obzirom da je tokom čitavog susreta bilo pa bliže toj razlici od 30 nego 20, pa neka ovo bude i korektan završetak rezultatski ovog meča između reprezentacija Srbije i Bosne i Hercegovine, 82-61. Sve segmente igre dobili su naši košarkaši, naročito tu skok igru. Tačan podatak, reći ću vam vrlo brzo. ...43-28 posle ovih 5-6 loših minuta odigranih od strane naših košarkaša, dakle to je odnos u skokovima, što se procenta uspešnosti šuta tiče, to je neuporedivo bolje za naš tim, a 82-61 govori kako je i na koji način naša reprezentacija igrala protiv selekcije Bosne i Hercegovine. Ostao je dakle sutra susret sa pobednikom duela Slovenija-Hrvatska, gledajte i njega na Eurosportu 21 sat. Najbolji u našem timu, najuspešniji, Teodosić, Savanović, Krstić, dobru partiju pružio je i Milan Mačvan. Sa druge strane, očekivali smo naravno mnogo više od Teletovića, on jeste bio najefikasniji sa 18 postignutih poena, ali je loš bio šut za 3, 11 je ubacio Domerkant. Toliko o toj utakmici, evo malo i statistike, a konačno 82-61 za Srbiju. Prijatno!